U 14. kolu prve futsal lige gradski klub malog futbala dočekuje klub malog futbala Winter Sport iz Niša. Po rečima predsjednika kluba Marijana Đorđevića, futsaleri su veliki uspeh postigli u Loznici, a ovog puta očekuju pobedu nad Nišlijama. Definitivno smo izuzetno zadovoljni rezultatom, mogli smo i više da pružimo, da dobijemo utakmicu i da već sad mirno spavamo, kako bi rekli, da zadržimo to prvo mesto do kraja. Mislim da utakmica sa takvim igračima kao što je Loznica, svih 15 igrača su im sa strane, nadovezujući 3 ili 4 Brazilca, sad već i ne znam koliko ih ima tačno. Znači, naši momci su stvarno odigrali dobro, izgarali na terenu i zaslužili su taj rezultat i mislim da zasluženo i dalje smo na prvom mestu. Već u nedelju, 3. marta, futsaleri gradskog kluba malog futbala imaju naredno nadmetanje. Ovoga puta protiv kluba Winter Sport iz Niša, kojeg dočekuju u sportskoj hali sa početkom u 19 sati. Mislim da će nam publika najviše tad trebati i uželjuju se da nas gledaju poslije svih ovih rezultata i gostovanja. Mislim da će doći i pomoći nam da ostvarimo pobedu koja će nam osigurati prva dva mesta pred play-off, a kasnije protiv ekipe Fona 9. marta, po meni koji igrački najjača u ligu. Što se tiče toga, ne po rezultatima, normalno. Nadam se da ćemo i tu da odigramo dobro. Đorđević ističe da je futsal jedan od omiljenih sportova u Vranju i samim tim uživa u velikom broju navijača na utakmicama, koje se igraju u našem gradu. Također dodaje da je publika šesti igrač na terenu i da zbog toga i kada se ne igraju utakmice na domaćem terenu, obavezno organizuju uživo prenos, kako bi verni navijači uživali u omiljenom sportu. Tako će biti protiv ekipe Fona, a pre svega ih još jednom zamoljavam da dođu u nedelju 19 sati da u što većem broju da nam pomognu u toj ključnoj utakmici za taj play-off i za polufinale play-offa koje ćemo sa pobedom protiv ekipe Winter Sporta, nadam se, i osigurati. U nastavku sezone gradski klub malog futbala očekuje četvrtfinale kupa protiv Ivanjice 13. marta, kao i gostovanje ekipi Paležu u Obrenovcu, a bit će domaćini Ekonomcu iz Kragujevca i Novom Sadu. Krajem marta se završava prvi deo prvenstva.